Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Draga braćo i uvažene sestre, na kraj velikog ibadeta koji je temelj naše vjere Islama, Ramazanskog posta, koji briši naše grijehe i povećava naš iman, Ramazanskog posta koji je štit od vatre džehennemske i koji ne čuva od prokletog šejtana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da primi naš post i naše ibadeti i da ni dadne da dočekamo još mnogo Ramazani vo Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo i vo još pohubavo stanje. Zatija, draga braćo i uvažene sestre, treba da zememe našeg stvoritelja za istinskog prijatelja i da iskreno i predano svoje djelage činime isključivo samo vo njegovo ime. Neka ni je hajrlija svim nam Bajram, so dova Allahu subhanahu wa ta'ala da go provedeme vo radost i vo veselje zajedno su svoja porodica, su svoja rodbina i su svoje prijatelji i da Allah dade da zajedno dočekujeme još mnogo Bajrami. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da primi naše djela. Amin ya rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقين.